Sudjenje na koje se čekalo duže od dvije godine završeno je prvostepenim osudama na kaznu zatvora za premijera Federacije Bosne i Hercegovine Fadila Novalića, bivšeg direktora Federalne uprave civilne zaštite Fahrudina Solaka i Fikreta Hođića za aferu respiratori. Ovo je za sada prva afera otkrivena tokom pandemije koronavirusa u Bosni i Hercegovini koja je dobila sudski epilog, a da li će ostati jedina. Dobrodošli u Kontekst. Ja sam Žana Kovačević. Predsjednik Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, Fadil Novalić, je kao prvo optužen i osuđen na četiri godine zatvora. Fikret Hođić, vlasnik firme Srebrna Malina na peta, bivši direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak na šest godina. Ovo su prvostepene presude na koje je odbrana najavila žalbu. Federalna ministrica financija Jelka Miličević je oslobođena. Odgovornom je proglašena i Hođićeva kompanija Srebrna malina koja je nabavila 100 kineskih respiratora. Mora platiti oko 100.000 eura kazne dok Hođić mora vratiti imovinsku korist koju je ostvario blizu 360.000 eura. Novalić i Hođić osuđeni su zbog zloupotrebe položaja pri nabavci kineskih respiratora tokom pandemije koronavirusa, a Solak zbog zloupotrebe položaja i krivotvorenja dokumentata. Mnogo je reakcija nakon presude danas bilo, ali i neodgoverenih pitanja o nekima ćemo u ovoj emisiji. A naši gosti su, sa mnom u Sarajevskom studiju je Samira Degrimeđić, novinarka koja je otkrila ovu aferu i Vlado Adamović, advokat. Dobro nam došli. A iz Banja Luke nam se javlja Stefan Blagić, predsjednik Udruženja građana Restart i novinar. Stefan, je dobro došao. Hvala vam na pozivu. Na početku pogledajmo kratko podsjećanje na ovaj slučaj. Mart 2020. U Federaciji Bosne i Hercegovine na snazi je stanje prirodne nesreće zbog pandemije koronavirusa. U državi proglašeno vanredno stanje. Vlada Federacije nabavlja tada najtraženiju robu na svijetu – respiratore. Stotin uređaja iz Kine koštalo je blizu 5,5 miliona eura. Krajem aprila u zemlju stiže 80 od stotinu respiratora – premijer je tvrdio najboljih. Ovo je respirator koji snabdjeva dva pacijenta odjednom, dakle, što bismo rekli dupli, i sa naših 250 koji imamo, ovo predstavlja sad mogućnost 450 pacijenta pacijenata i približili smo se dakle, tom evropskom standardu. Ubrzo tužilaštvo u Sarajevu započinje istragu o kupovini, a u provjere se uključuje i Državna agencija za istrage i zaštitu. Ispostavilo se da je respiratore uvezla firma Srebrna Malina koja prerađuje i konzervira voće. Nisu imali dozvolu za uvoz medicinske opreme u vrijeme isporuke, dobili su je naknadno. Vlada se ogradila od odgovornosti navodeći da je direktna nabavka bila u nadležnosti štaba civilne zaštite. U maju 2020. istragu preuzima državno tužilaštvo, a vještak utvrđuje da respiratori nisu upotrebljivi za intenzivnu njegu. Isporučeno je i preostalih 20 uređaja, a kasnije ih je više bolnica u zemlji odbilo koristiti. Vlada je suspendovala direktora Federalne uprave civilne zaštite Fahrudina Solaka. Ubrzo je uhapšen uz premijera Novalića i vlasnika Srebrne maline Fikreta Hođića, Stranka demokratske akcije iz koje dolazi premijer poručila je da je cilj svrgnuti ih s vlasti. Ovdje ili je u pitanju, ako postoje ove konkretne činjenice, teški kriminal, ili ako ne postoje ove činjenice, postoje neke paušalne ocjene, ili je u pitanju instrumentalizacija tužilačko-policijskih agencija na nivou Bosne i Hercegovine u političke svrhe, što može biti jako, jako opasno. Osumnječeni su se branili sa slobode. Uslijedila je optužnica za zloupotrebu položaja, primanje nagrade za trgovinu utjecajem, pranje novca, krivotvorenje isprava, optuženi su Novalić, Solak, Hođić i pravno lice Srebrna Malina. Do premijerka, ministrica financija i zapovjednica entitetskog štaba civilne zaštite Jelka Miličević optužena je za nesavjestan rad u službi. Kako se izjašnjavate? Nisam kriv. Svi su se izjasnili da nisu krivi. Nisam kriv. Dobro, hvala. Suđenje je krenulo početkom 21. Više puta tužilaštvo se žalilo na političke pritiske, a odbrana tvrdila da se vodi politički proces. U, po, iza ovoga bez sumnje je politička pozadina i to ćemo dokazati. Suđenje je trajalo više od dvije godine. Tokom procesa je penzionisana predsjedavajuća sudskog vijeća, a novi sudija preuzeo dužnost. Evropska komisija ocijenila je da je suđenje vođeno loše i postupak odugovlačen. Za razliku od direktora Federalne uprave civilne zaštite, koji je na samom početku afere suspendovan, premijer Federacije i ministrica financija sve su vrijeme obnašali dužnost. A Ida Hadžemusić, Al Jazeera, Sarajevo. Kolegice Samira, sve je počelo s vašim medijskim izveštavanjem o nabavci stotinu kineskih respiratora, a danas, evo, nakon više od dvije godine odbrana osuđenih, pa i sudija Branko Perić koji je izdvojio danas svoje mišljenje, ističu da je proces vođen pod političkim i medijskim pritiskom, pa i pritiskom ambasade SAD-a. Kako biste to komentarisali? Prije svega, evo, pozdravit ću Žana Vas i sve vaše gledatelje. Pa to su njihove ocjene. Vidjeli smo da se oglasila ambasada Sjedinjenih američkih država koja je odbacila te optužbe. Podsjetila, podsjetila bih da sam ja pratila ovaj proces od samog početka i skoro sva ročišta, izuzel kad sam bila spriječena eventualno bolešću. I ukazivala sam prije svega na neke nelogičnosti, nedostatke koji su pratili ovaj proces kada bismo izašli iz sudnice, čuli, slušali bismo onda izjave i odbrana, odnosno advokata optuženih da je to politički proces. Stalno smo slušali o nekom medija planu, optuživani su mediji da su plaćeni, da proizvedu aferu da pišu o tome čak su optuživali paušalno tako bez imenovanja koji mediji, koji novinari. To je bila neka strategija odbrane optuženih da se izvrši svojevrstan pritisak na medije da prestanu pisati o tome i sami su govorili čak i u završnoj riječi sa izražavanjem čuđenja kao da je ovo jedini predmet u kojem su mediji podjednako bili vani čekali izjave i pratili sam tog procesa od prvog do posljednjeg dana. Ja bih rekla da se tu radi o zamjeni teza ja kao novinarka sam se osjećala pod pritiskom, prvenstveno kao novinarka koja je, eto, sticajem okolnosti prva objavila priču, odnosno napisala priču o tom, o načinu nabavke tih respiratora, a prije tog podsjetić, ponovila sam to bezbroj puta i u javnim istupima, sve aktere nabavke uredno pitala, poslala im više pisanih upita, dala im vremena prostora da odgovore da li je to tačno. Nikada niko nije odgovorio, znači ispoštovano je i to pravilo. Druge strane, na što nisu odgovorili, kažem, pojašnjavala sam to i ranije kako je onda teklo istraživanje, priča je zaokružena od prvog do posljednjeg slova, je i taj sam tekst potvrđen i današnjom osuđujućom presudom, ali ja bih rekla i prije toga izvođenjem dokaza tokom protekle dvije godine. Vršen je stalni, kažem, taj pritisak na medije. Nas se optuživalo da imamo neku saradnju sa tužilaštvom. Ja kažem, nema ništa inkriminirajuće u saradnji novinara i tužitelja. To je, to je baš ovaj, i poželjno i, i, u, Bosni Her, da, i u, u Bosni i Hercegovini nedostaje takve saradnje. Međutim, u kontekstu onom u kojem su advokati optuženi, pokušali prikazati da su nešto tužitelji sarađivali. Ja ne znam, kažem, za druge, ali znam za kolege sa kojima smo bili, da mi zaista smo imali problem u komunikaciji sa tim tužiteljima i znali smo ih nekad bukvalno na hodniku prozvati da moraju komunicirati sa novinarima ukoliko nama nešto nije jasno. Jer u sudnici vam nije dozvoljeno da snimate, da unesete bilo kakav uređaj, ni audio, ni za video snimanje. Sve ono što uspijete zapisati, a to, je to su kompleksne teme i materijale, materije. Naravno da je nama tu toliko teže sve razumijeti. Često je bio i slab, slabo uzvučenje. I u onog trenutka, kažem, kad nešto ne bismo razumijeli u pauzi, pokušali smo barem da nam tužitelji pojasne mm -hmm. o čemu su govorili ili da ponove kod svjedoka pitanje da bismo mi mogli kvalitetnije Je, ovaj, izvještavati. Međutim, kažem, to su advokati stalno koristili, to je stalni bio napad i pritisak na medije i prozivanje medija bez nekog osnova. Ja kažem, ukoliko imaju dokaze da je neki medij u istinu plaćen, da je neki novinar plaćen, da je dobio novac, da je bio pod nečijim utjecajem, evo kako oni govore političkim, da imao spregu sa nekim, neka to objave, zašto to nisu objavili. Ovako, kažem, pa u šalnom svi smo se uh, mogli naći u tim prozivkama. A sa druge strane, kažem, sudija Perić, uh, ja sam uh, i pisala o tome, izvještavala o njegovom ponašanju u sudnici. Ono što ja, kažem, kao novinarka mogu reći, voljela bi da se s tim pozabave neki pravni eksperti da analiziraju takvo ponašanje. Ono sigurno nije bilo u skladu sa etikom, sudijskom etikom prema onom što sam ja barem šta, teorijski šta, pročitala. Mislite? Pa evidentno je bilo da sudija Perić nije imao jednak odnos prema svim stranama u postupku. I, i čak se jednom on sam i izvinio tužiteljima za svoje ponašanje, što govori samo za sebe. Znači, on je povišenim tonom govorio. Onog trenutka kada bi tužitelji htjeli da izvedu neki dokaz koji, za koji su unaprijed već kazali da je on pribavljen po nalogu suda Bosne i Hercegovine mm -hmm. i zakonito, ovaj, njemu je to smetalo. On je rekao da je njemu to dosadno, da, da se sve to pokazuje na grafoskopu. Rekao im da oni boluju od, od pokazivanja na grafoskopu. A kako će javnost nešto saznati ako to tužitelji? Kako ćemo mi novinari znati neki dokaz, vidjeti, prepoznati i iščitati ukoliko on ne bude prikazan na grafoskopu, a mi to sve pratimo i za stakla i, i na monitorima. Ali mislim, ne samo i zbog toga, kažem tužitelji, da bi, to, da bi dokaz neki uložili Jasne kao to. dokaz, oni njega moraju izvesti u sudnici. Međutim, često im je to spočitavano. Ja moram reći da i, i sutkinja Džemila Begović, koja je otišla eto tu naprasno u penziju nakon godinu i po dana, e, nakon što je ona bila predsjedavajuća u ovom postupku, i ona je imala određene kritike na to žilaštvo, ali zaista je to bila razlika. Znali su i njene riječi često biti ukoliko tužitelji nešto ne usklade sa zakonom o krivičnom postupku, postupku, svoje ponašanje, da će morati napustiti sudnicu. I to naravno da i mi kao novinari shvatamo kao njeno pravo i kao predsjedavajući sudskog vijeća da je ona našla za shodno i opravdanim. Ali kada bi govorio tu sudija Perić koji je zaista odbijao, koji nije reagirao kada su optuženi njihovi advokati, vrijeđali stručnjake svjetskog glasa koji su se pojavljivali u sudnici, prije svega profesora doktora Suljevića, koji je zaista pretrpio kao svjedok različite napade i koji kojeg su optuženi omalovažavali i koji su mu govorili da on nikad ništa nije vještačio, a svi znamo da je profesor dr. Suljević penziju zaradio kao specijalista anestezijolog i da je jedno vrijeme bio šef anestezijološke klinike. Znači svi oni koji su se pojavili i koji su rekli kao svjedoci nešto u prilog tvrdnjama tužilaštva, oni su bili izloženi i uvredama i kritikama. Pritom ne želim da bude da sam bilo kakav advokat kakav kažem tužilaštvu. Sigurno je da je dijelom i opravdane kritike koje su iznošene na račun tužilaštva, ali kažem da je sudija Perić svojim ponašanjem sam skrenuo pažnju na sebe. Ja sam neko, samo da dodam još ovo, novinarka koja je sudiju Perića često zvala za mišljenje i uvažavala njegov stav o mnogim stvarima, naravno življavajući ga i kao nezavisnog i eksperta i sve. Međutim, sudija Perić kojeg sam ja upoznala kroz dva procesa prateću sud Bosne i Hercegovine, to nije bila ista osoba u sudnici ona koja je govorila za javnost. Gospodine Adamović, javnost je bila danas poprilično iznenađena ovim izdvojenim mišljenjem uh, sudije Perića uh, i koji je rekao da smatra da optuženi nisu krivite izdvojio. Dakle, između ostalog i obrazložio da nije svaka zlopotreba krivično djelo. Uh, je li ovo sve skupo bilo iz pravne, pravne prakse neobičajno? Što se desilo? Dakle, kad ste me zvali, dogovorili smo se da spričamo samo o pravu, o vezano za činjenice koje su Da Dakle, što se prava tiče, situacija je potpuno jasna. Zakon o krivičnom postupku u članu 1, postaje Cirovnje kaže da se sudije moraju pridržavati tog zakona i ako se pridržavaju tog zakona, onda je postupak zakonit. Vezano za izdvojena mišljenja, ne postoji izdvojeno mišljenje sudije u redovnom sudovanju koje se može i smije objaviti. Naime, jedan dio zakona o krivičnom postupku i to u dijelu koji govori kako se sačinjava zapisnik o i glasanju, vrlo precizno određuje profesionalnu tajnu. A ona glasi ovako da će sudije glasati, o tome će se sačiniti zapisnik. Ukoliko izdvojeno mišljenje nekog sudije nije ušlo u taj zapisnik, ono će se sačiniti pismeno, priložiti tom zapisniku i ta cijelina predstavlja zapisnik o vijećanju i glasanju. Taj papir ili ti papiri se zatvaraju u koverat i pečate. Niko nema pravo otvoriti taj koverat i obavljivati sadržinu tog koverta, pa čak ni drugostepeno vijeće koje je jedino oblašteno otvoriti taj koverat, u momentu kada u drugom stepenu odlučuje i može ga otvoriti, ne da vidi kako je ko glasao, nego eventualno da vidi nema, da li nema obrazloženja ili mišljenja koja opredjeljuju stav sudija prvostepenog suda u čioj žalbi odlučuju kako i na koji način su riješili. Posle toga se taj koverat opet zatvara. Znači dakle, li to nek... da, samo izvinite, da ni pod kojim uslovima javnost ne može saznati ne. kako je ko u Sotskom vijeću glasao? Ne. Ne. Šta se onda danas desi? To, to je jedan od... Da, prvo ću završiti ovu misa odrani. Dakle, svrha svega toga je da se dopusti apsolutna sloboda sudcima u iznošenju mišljenja prilikom vijećanja i glasanja. Jer je to iza zatvorenih vrata mjesto gdje sudije koje vijećaju mogu potpuno, slobodno iznositi svoje mišljenja da im, uvjetno rečeno, niko ništa ne može zamjeriti. Ne može ga proglasiti navijačkim, ne može ovo, okay. ne može ono. Bit je u tome da se donese odluka većinom ili jednoglasno i onda su sve sudije obavezne poštovati tu odluku na način da je predsjednik vijeća obrazlaže kao stav suda, jer nema više individualnih stavova. Individualni stavovi su zapečačeni i stoje u kove. Pa kako? Što se danas desilo? Danas sam čuo obrazloženje da je to odstupanje od sudske prakse. Nije tačno, to nije odstupanje od sudske prakse. To je uh, nešto što je učinjeno suprotno zakonu u krivičnom postupku. Pa sam onda čuo obrazloženje da imaju pravo sudje na to, na to sudje nemaju pravo jer je profesionalna tajna izrično propisana zakonom. Izdvojeno mišljenje se ne može obrazlagati u redovnom postupku. Na to imaju pravo u nekim zemljama, pa i u našoj zemlji, ustavni sudovi. I zato postoje razlozi i viši sudovi. Dakle, čak i gdje postoje iznimke u redovnom sudovanju, čini mi se da je to u Estoniji i tako dalje, I tada se javno ne objavljuju uh -huh. izdvojena mišljenja. Vi ste vidjeli u Hagu da se desi da neko izdvoji mišljenje. Ali o tome se može napisati cijela knjiga ko se razumije u to zašto je to tamo tako, a ovo ovdje. Ne govorimo o opravdanosti jednog ili drugog. Ne, ne teoritiziramo o tome šta je dobro ili loše. Nego se vraćamo na zakon. Šta je zakon propisao? Uh -huh. Zakon je propisao da je iznošenje sadržine zapisne kao vječanju i glasanju, iznošenje profesionalne tajne. Jer je zabranjeno to je, iznošenje. Može li se reći da je to protuzakonito? To, naravno, to je izravno protuzakonito. Može li sada sudija Perić trpiti neke sankcije zbog ovoga? Ma ja se čudim zašto je to sudija Perić uradio. Zato što to ne samo da može, ne samo da može imati obilježe ozbiljnog dijela, nego i disciplinskog prehraša i tako djelje. Samo sudija Peric zna razlog zašto je to uradio. Bilo je jedno obrazloženje danas da je ovaj to u edukativne svrhe, ne možemo djecu učiti ovaj da ne poštuju zakon, ili da pomogne drugostepeno vijeću da zna izdvojeno mišljenje sudija, što je također kontraformalne logike, jer Vijeća je upravo ovlašteno ja, da otvori taj Ono bi ga znalo, bi ono bi ga znalo naravn, tako da. Naravn. Da ne znam zašto je sudija Perić to uradio, to morate njega pitati, ali nije to nikakvo odstupanje od prakse. To je jedan težak, eksces koji nikako ne bi smio ući u praksu, jer šteta je već počinjena. Prvenstveno sudcima u Vijeću, koji su sudili zajedno sa sudcem Perićem, a onda i svim sudcima suda Bosne i Hercegovine, ergo i svim sudcima u Bosni i Hercegovini koji se ugledaju na ponašanje suda Bosne i Hercegovine. Hvala vam, gospodine Adamoviću. Kolega Blagiću, da se dotaknemo malo ovih korona afera u Republici Srpskoj. Početkom februara u Banja Luci je počelo suđenje bivšem direktoru Instituta za javno zdravstvo Branislavu Zeljkoviću i drugima optuženima u aferi korona ugovori a u kojoj je entitetski budžet oštećen za negdje oko 700.000 eura. Vi ste pratili taj slučaj, dugo pisali. Zašto se čekalo ovako dugo za početak suđenja? To se postavlja pitanje inače. Kod nas je, nažalost, takva situacija. Dakle, ne samo u Republike Srpskoj, nego ovo vidite u čitavoj Bosni i Hercegovini da vi do početka nekog krivičnog pravoslovnog procesa treba, treba da čekate po dvije godine. Mislim, to nema zaista nikakvog smisla i kako neko na kraju krajeva, kako svjedoci mogu da se sjete svih pojedinosti nakon dvije godine. To. Ali to je jedan absurd pravosuđa koji je generalan i nije vezan samo za ovaj slučaj, nažalost. nažalost. A fera korona ugovori je i e, Republika Srpskoj je dobila je samo jedan mali epilog do sada, a to je da je ono u stvari s čim je sve počelo i tekst koji smo mi prvi objavili koji je bio vezan za bolnicu u Dobaju, dakle ne direktno za institut za javno zdravstvo u Republike Crpskoj, ali zbog te bolnice u Doboju krenuli smo dalje da istražujemo da bi smo došli do više informacija i došli smo tada i objavili naravno i evo vidite. Dakle, direktor bolnice u Dobaju se nagodio sa tužilaštvom Okru, mislim da se radi o okružnom tužilaštvu u, u, Doboju i da je dobio je kaznu od vjerovalo ne 10 mjeseci. On je platio, okay. vratio neki novac, ali tako? Tako je, vratio i čini mi se da je 82.000 maraka vratio u budžeg grada Doboja, ali dobio je 10, samo 10 mjeseci zatvore zato što je naručio, vjerovali ili ne, maske za varenje. Dakle, ljudi su dobili maske za varenje. Pa možete misliti kakva je to prevara par excellence postojala. Do, do, ali u ovom slučaju, dalje, u Institutu za javno zdravstvo se radi se o mnogo zbiljnijoj stvari. I tu, iako su, prvenstveno, neki akteri same afere htjeli da priznaju odnosno da se nagodi sa tužilaštvom, na kraju se od toga odustalo. Zašto se odustalo? Možda može, možemo da vidimo i sad kada je suđenje počelo. A to, to je nekoliko interesantnih stvari. Odjednom nema, vjerovali ili ne, originalne dokumentacije, odnosno potpisa originalnih ugovora, takozvanih korona ugovora, nego imaju nekakve fotokopije koje je poslao Institut za javno zdravstvo. Pa ja sad postavljam pitanje kako je moguće da nemaju originalni ugovor dakle ljudi vi ste nešto potpisali e, finansijska transakcija se desila neke stvari ste i dobili jel? zamislite turistička agencija u ovom slučaju je vršila nabavku medicinskih opreme što je van svake moguće pameti znači e, e, izuzetno izuzetno loše i na kraju vi nemate ugovora i sada se odbrana optuženih upravo brani na osnovu toga što kaže, pa gledajte kako mi da ove krucijalne dokaze uvažimo kad oni nisu pravno valjane. To je njihov argument. S druge strane, ipak tužilaštvo tvrdi da to, da to ima smisla i da to jeste pravno valjano, ali evo, možda gospodin Adamović može bolje da čitavu tu situaciju. Uglavnom, ovdje vlada jedna teška lakrdija. Prvenstveno zbog toga što, evo, pazite što vam kažem, danas je 5. april, ja ne vjerujem da će se ovo suđenje završiti do kraja ove godine. Zašto? Pri samom smo kraju, Stefane, samo ću još pitati jednu stvar. Gotovo se zaboravalo na aferu s industrijskim kisikom koji je prema nekim tvrnjama korišten u bolnicama Republike Srpske umjesto medicinskog. Da li je vršeno neko naknadno vještačenje, provjera ili su neke nabavne institucije vodile istragu toga. oko toga? Epilog svega toga jeste da je Republičko tužilaštvo reklo da akteri te afere nisu krivi u smislu kršenja zakona o javnim nabavkama. Dakle, to je u redu. I onda su spustili čitav slučaj i dalje na okružno javno tužilaštvo u Banja Luci, koje sada aktere tereti, ako se ne varam, za narušavanje opšteg zdravlja ljudi i zlopotrebu položaja. Šta će tu da bude, to zaista, zaista ne znam. Kolega Samira, evo pri kraju smo. Dakle, sve vrijeme suđenje Antititske primjeri i njegova zamjenica koja je danas oslobođena upravljali su budžetom kroz vladu federacije, nisu podnijeli ostavke. Evo, on je danas i osuđen. u ka, kakvom političkom pritisku se govori? Ukoliko danas javnost, čak ni danas nakon ove, da duše prvostepene presude, nije mogla čuti ni naznake za njegovom ostavkom? Pa, kažem, to je pitanje za njegovu odbranu i advokate koji na čemu baziraju. Oni su dali neko objašnjenje koje, kažem, meni s strane mm -hmm. nije ovaj, utemeljeno, a to bi oni morali pojasniti. Detaljnije nikad nisu ni. Mislim, ja kažem, kad se govori o tom da je neka tu kako su znali često reći, i proizvedena afera i uh -huh. ovaj, dovoditi neke političke stranke u vezu s tim slučajem. Pa, barem koji smo pratili suđenje, vidjeli smo kako je to teklo i poruke i nije i niko mogao natjerati na one poruke i onakvu međusobnu komunikaciju. Kako onda možemo govoriti? Ne kažem da možda neko nije, uopće ne želim u to ulaziti i kažem da bilo koga amnestirati od eventualne odgovornosti da nešto nije ovaj zloupotrijebio. Ukoliko, kažem, oni koji tvrde zato imaju dokaze, ostavljamo im prostora, neka to dokažu. Međutim, iz onog, kažem, što se vidjelo, To je, kako, kako, ko je mogao natjerati eh, od političara, ili to neko natjerao Fikreta Hođića da pošalje premijeru SMS onakvog sadržaja, da ga je poslao asim i da to sve pokrene, čitav proces za pet dana da se završi i da 10,5 miliona završi na računu te firme. Šta politika ima s tim? Gospodine Damoviće, na samom smo kraju. Tužilaštvo je saopštilo da će se žaliti na ovaj oslobađajući dio, možda i na visinu izrečene kazni, odbrena svakako. Šta se u tom smislu može očekivati u apelacijenom postupku? Može li biti odluka potpuno drugačija? Da, da, to zakon predviđa, pro, propisuje mogućnosti. Dakle, takva presuda se može potvrniti, uh -huh. takva presuda se može ukinuti, vjerojatno da ponovno suđe, takva presuda se može ukinuti pa da drugostepeni sud sudi u onom dijelu u kojem misli da treba rašistiti. I ona se može potpuno promijeniti, dakle da se na osnovu istih činjenica uh -huh. koje razmatra upravostepeni sud, drugostepeni sud odluči za drugačije zaključke i donese oslobađajuću presudu. Uh -huh. Dakle, ovo sve što je danas rečeno je uvjetno, procesno, tačno. Tačno je onda kada postane pravomočno i to uh -huh. postaje sudska istina i postaje izvršno i o tome više se ne može polemisati u pogledu e, tvrdnji da to nije ili jeste uh -huh. tako, nego se može polemisati u akademskih krugovima, stručnoj zajednici i općoj javnosti o tome kakav je sudski sistem, kakve su sudije, kakve se presude donose i tako dalje, ali u pogledu sadržine neke presude više ne. Euro, iz Europske komisije je bilo reakcija na uh, dužinu trajanja procesa pa i kako je to sud sve vodio. Uh, vjerujete li da će ovaj apelacijani postupak trajati kraći? Pa uobičajeno da oni predmeti koji su u narodu rečeno izvikrani, a za koje je narod zainteresovan, uh, po praksi suda se brže uh -huh. to je. A interese javnosti, znate da se ovaj spada predet svakako kategoriju onih koji su prioritetni, ako ništa drugo, zbog interesa javnosti. Hvala vam, gospodine Adamoviću, hvala Samira, hvala. Hvala, vam. hvala kolega Blagiću, hvala i tebi na učešću u ovoj emisiji. Bio je ovo kontekst. Hvala vam što ste bili sa nama. Do gledanja.